Izabranici Dejana Radonjića pretrpeli su 9. poraz u E grupi, pa su ostali bez teoretskih šansi za plasman u četvrtfinale, dok je Alba nakon 6. pobede i dalje u igri. Posle veoma lošeg prvog poluvremena činilo se da će crveno-beli pretrpeti debakl, jer su igrali veoma loše, sporo u odbrani i bez ikakve ideje u napadu. Dodatni problem predstavljala je povreda playmakera Williamsa, koji je iskrenuo skočni zglob u prvoj četvrtini. Međutim, crveno-beli su u nastavku znatno popravili utisak i opasno zapretili ekipi Saše Obradovića. Uz odličnog Marjanovića razigrao se i Jenkins. Crvena zvezda je u poslednjoj deonici napravila seriju od 9-0 i smanjila prednost domaćina na samo poen razlike, a potom je izjednačila rezultat na 61-61. Na pomolu je bilo iznenađenje, ali se ekipa Albe pravovremeno trgla i serijom od 6-0 ponovo stekla pristojnu razliku, koju je sačuvala do kraja susreta i revanširala se zvezdi za poraz u Beogradu. Nemačku ekipu predvodili su Banić sa 18, Renfro sa 13 i Radošević sa 10 poena, dok su kod gostiju daleko najbolji bili Marjanović sa 27 i Jenkins sa 19 koševa. U narednoj utakmici top 16 faze Crvena zvezda gostuje ekipi Žalgirisa 3. aprila, dok Alba dan ranije gostuje direktnom konkurentu Panathinaikosu.